Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Nekadašnji predsednik Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju Nebojša Čović rekao je za RTS da je poseta Aljbina Kurtija Tetovu bila nezakonita i ocenio da bi vlasti Severne Makedonije trebalo oštro da kazne odgovorne za organizovanje te posete. Čović je rekao je za RTS da međunarodni faktor na prostoru Kosova i Metohije ne radi svoj posao kako treba. Potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da prijava za jednokratnu pomoć od 10.000 dinara počinje u nedelju i traje do 20. septembra na adresi idp.trezor.gov.rs, nakon čega će novac biti i isplaćen. Podnosilac prijave, odnosno majka, unosiće broj lične karte i svoj matični broj, kao i naziv banke u kojoj želi da bude uplaćen novac. Ova pomoć može se dobiti za svako dete koje je državljanin Republike Srbije, a koje je rođeno 21. novembra 2006. godine ili nakon tog datuma. Podsjetio je da je planiran rast plata u prosveti za medicinske sestre i tehničare kroz dva nova povećanja, počev od 1. septembra, najpre za 5,5%, a zatim od 1. januara za još najmanje 10%. Popisivanje poljoprivrede u Srbiji počelo je 1. juna, kada su se tokom tri nedelje pravna lica samoanketirala unosom podataka preko web upitnika. Ovaj proces će se nastaviti u periodu od 1. do 15. oktobra. Popisivači će od 1. oktobra do 15. decembra obilaziti poljoprivredna gazdinstva i beležiti čime raspolažu. Prikupljaće se podaci o zemljišnom fondu, radnoj snazi, broju stoke. Rezultati popisa su, kažu stručnjaci, važan pokazatelj u kom pravcu bi buduće mere podrške poljoprivredi trebalo kreirati. Na uzorku će biti prikupljeni podaci o navodnjavanju površina pod usevima, načinu držanja stoke, obradi i održavanju zemljišta, upotrebi đubriva, stanju poljoprivrednih objekata, mehanizaciji i opremi. Građani koji su zainteresovani za posao popisivača mogu da se prijave isključivo popunjavanjem elektronske prijave na pomenutim sajtovima od 15. do 21. avgusta. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za ovu godinu raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1.10.2022. do 31.3.2023. godine. Pozivaju se roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova, čije su deca rođena u navedenom periodu, da podnesu zahtev za dodelu besplatnih dečijih autosedišta za putnička vozila. Uz zahtev potrebno je priložiti dokaz o prebivalištu podnosioca zahteva na teritoriji opštine Stara Pazova i izvod iz matične knjige rođenih deteta. Obrazac zahteva može se preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova, ulica Svetosavska 11, svakog radnog dana od 7.30 do 15 časova, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Zahtjevi se mogu podneti do 21. avgusta na šalteru u opštinskoj upravi. Saobraćajna nezgoda desilo se juče u centru Stare Pazove, ulici Ćirila i Metodija, kada je ženska osoba naletela motociklom na vozilo koje je pokušalo polukružno okretanje kod ostrva na raskrsnici. Iako vozačica motocikla od siline udarca u kola završila na krovu istih, teže povređenih u ovom udesu na sreću nema. Na tom mestu i raskrsnica tako projektovana da je nemoguće načiniti polukružni manevar bez vraćanja u rikverc, kako vozači koji idu od centra ka Golubincima često čine kada žele da se vrate ka centru ili parkiraju u blizini okolnih kafića. Svako slično polukružno okretanje na tom mestu nije dozvoljeno i nadležni apeluju na poštovanje saobraćajnih pravila kako ne bi dolazilo do ovakvih nezgoda. Saobraćajna policija u buduće će imati kamere na uniformama. Naime, kako je najavljeno iz MUP-a, sutra 15. avgusta ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill prisustvovaće u Palati Srbija u Beogradu primopredaji 60 kamera za uniforme policijskih službenika Uprave saobraćajne policije. Kamere su donirane zahvaljujući ambasadi SAD-a i Međunarodnom kriminalističko-istražnom programu pomoći ministra
Ministarstva pravde SAD-a i Birou State Departmenta za međunarodnu borbu protiv narkotika i sprovođenje zakona. Više detalja o ovome trebalo bi da bude poznato nakon sutrašnje primopredaje. Pripadnici saobraćajne policije tokom sedmodnevne akcije pojačane kontrole koja je istovremeno sprovedena u 30 evropskih zemalja članica organizacije Roadpol kontrolisali su više od 54.000 vozila i otkrili čak 32.348 prekršaja prekoračenja brzine na putevima u Srbiji. Tokom trajanja akcije policijski službenici uprave saobraćajne policije presretačima su zaustavili 396 vozača zbog većih prekoračenja brzine, uključujući i 30-godišnjeg muškarca koji je na autoputu Beograd-Novi Sad upravljao automobilom marke Mercedes brzinom od čak 252,8 km na čas na mestu gde je ograničenje brzine 130 km na čas. Za pravoslavne vernike danas počinje post uoči praznika Velike Gospojine 28. avgusta. Ovaj post je najkraći od 4 godišnja posta, traje 2 nedelje, ali je najstrožiji. Posti se na vodi, osim nedeljom kada su dozvoljeni ulje i vino, i na preobraženje 19. avgusta kada se na trpezi može naći i riba. Proteklog vikenda fudbalski klubovi sa teritorije opštine Stara Pazova startovali su u sezonu u svojim takmičenjima. U prvom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo i Stara Pazove pobedilo je sa 2:1 u Elemiru ekipu Naftagasa. Omladinac iz Novih Banovaca je izgubio u Kikindi od OFK Kikinde 2:0. Podunavac je na svom stadionu u Belegišu izgubio od Železničara iz Inđije sa 2:1. U prvom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je u Pećincima izgubio od Donjeg Srema 2015, a Dunav iz Starih Banovaca igrao nerešeno u Temerinu sa ekipom TSK 1-1. Novi vojvođanski ligaš u našoj opštini Jadran iz Golubinaca je na premijeri pred svojom publikom izgubio od ekipe Veternika sa 2:1. U prvom kolu Sremske lige Sremac je u Vojki igrao nerešeno sa Napretkom iz Popinaca 0-0. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u glavni žreb Mastersa u Cincinnatiju, pošto je u drugom kolu kvalifikacija savladao Australijanca Jasona Kublera 6-4-6-4. On se tako pridružio Novaku Đokoviću i Miomiru Kecmanoviću. Najbolji srpski teniser Novak Đoković je u prvom kolu singl takmičenja slobodan. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 20, najviša dnevna od 28 do 33 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.